Duško Račić, pored priznanja za uzimanje mita, ostaje na čelu klinike za neurologiju Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske. Uprava kliničkog centra je upoznata sa priznanjem, ali smjene za sada neće biti. Na čelu neurologije je profesor dr. Račić, sa kojim sam imao danas razgovor, i nas dvojica smo svjesni u potpunosti šta se desilo i zašto je kolega odgovoran. Ali prije nego što se dogovorimo, i treba i ljudski i profesionalno, ne bih želio da to komentarišem jer ipak to ćemo raditi sutra. O svemu će, poručuje direktor, odlučiti disciplinska komisija. O ovom slučaju ćute u Ministarstvu zdravlja i Komori doktora medicine, jer čekaju pravosnažno rješenje suda. Nema reakcije ni iz SNSD-a, čiji je Račić član. Krajem 2013. godine, nakon privođenja u akciji Loto, Račić je tvrdio da nikada u životu nije uzeo mito od pacijenta. Kao direktor kliničkog centra i kao odbornik u Skupštini grada Banja Luka, smatram da sve ono što se desilo predstavlja režiju otuđenih centara moći i da ima debelu političku i ekonomsku pozadinu. Lično, ja sam sinoć mirno spavao, za razliku od cijele moje porodice, a svi oni koji su ovo režirali, pitam ih kako će u budućnosti spavati. Zašto je dvije godine poslije sve priznao i ko su otuđeni centri moći, nije poznato, jer Duško Račić danima ne odgovara na naše telefonske pozive. Javna je tajna da korupcija cvjeta u zdravstvu Republike Srpske, pogotovo kod dodjeljivanja invalidskih penzija. Priznanja su, međutim, prava rijetkost.